Sa 6 mjeseci Nemanja je preležao male boginje. Zarazio se posle rutinske operacije u bolnici pre nego što je bio dovoljno star za vakcinaciju. Nakon što je infekcija prošla, Nemanjini roditelji su pomislili da će sve biti u redu. Ali 3 godine kasnije ispoljile su se teške posljedice. Nemanja je u roku od 1 mjesec dana izgubio funkcije. Sa 3 godine je krenuo u vrtić 1. septembra. Već polovinom oktobra su krenuli prvi simptomi koji su se tolikom brzinom razvijali da bi već sredinom novembra, posle samo 1 mjesec dana, on totalno bio bez svesti, u bolovima, više nije bio u stanju da raspoznaje, nije se odazivao, nije više pratio pogledom. Nemanja je od tada nepokretan i ne komunicira. Subakutni sklerozirajući panencefalitis jedna je od teških posljedica malih boginja. Zaražen je morbilama jer se virus, koji je inače decenijama ranije bio pod kontrolom, posljednjih godina širi usled nedovoljnog broja vakcinisanih. Od potrebnih 95% obuhvat vakcinacijom pao je na 81,3%. Pedijatar iz Renjanina Tomislav Stevanović kaže da bi pravosuđe moralo odlučnije da kažnjava one koji se protive obaveznoj imunizaciji. U tom redosledu odgovornih, prvo su prekršajni sudovi, koji nisu radili po zakonu. Jer ako roditelja čeka sigurna kazna od 100 do 150 hiljada, on će dobro da razmisli da će da vakciniše dete ili neće i da li će to svoje antivakcinaštvo da prenosi kao insajder ili preko medija ili ne znam nešta. Po zakonu o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, vakcinacija je u Srbiji obavezna, a za roditelje koji ne vakcinišu decu predviđene su kazne od 420 do 1280 evra. Iako se pred prekršajnim sudovima vodi i po 100 predmeta godišnje, mnoge prijave zastare, neki budu oslobođeni, a kazni je malo. Od 60 formiranih sudskih postupaka 2022. 13 ih je okončano osuđujućom presudom. Još ih je manje prošle godine. Od 109 postupaka osuđujuća presuda doneta je samo u 3 slučaja. Odgovornost je, kaže pedijatar Stevanović, i na onima koji šire stavove protiv vakcinacije. Zato je 2018. podneo krivičnu prijavu protiv 43 osobe, među kojima su i javne ličnosti, ali iz tužilaštva za visokotehnološki kriminal nema odgovora o sudbini te prijave. To je bila krivična prijava zbog širenja straha i panike i tužilaštvo je moralo za visokotehnološki kriminal, moralo je da reaguje ili da u 6 mjeseci posle naše prijave krene sa procesima ili da odustane. Infektolog Dragan Delić problem vidi i u velikom nepoverenju građana prema zdravstvenom sistemu. Nažalost, mislim da dosta naših osiguranika, građana, ne veruje svom izabranom lekaru, pa čak i specijalisti. To je pokazala jedna velika anketa Štade grupe, da samo 54% naših osiguranika veruje izabranom lekaru, a 38% specijalisti, što ne dopustiva. Od kada se Nemanja razboleo, Anastasija često u javnosti govori o teškim posljedicama koje virus malih boginja ostavlja. Važno joj je, kaže, da što više roditelja shvati značaj vakcinacije i postizanja kolektivnog imuniteta protiv virusa i bolesti koje vakcina može da drži pod kontrolom. Jelena Milutinović, Al Jazeera, Beograd.